Gradska uprava Pirot objavila javni konkurs za izbor stambenih zajednica kandidata za energetsku sanaciju stambenih i stambeno-poslovnih zgrada priključenih na sistem daljinskog grejanja na teritoriji Pirota. Prema rečima gradskog energetskog menadžera Bojana Ivkovića, ovaj konkurs lokalna samouprava Pirot sprovodi u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Prezentacija ovog javnog poziva za izbor stambenih zajednica održana je u gradskoj upravi za zainteresovane predstavnike stambenih zgrada, odnosno profesionalne upravnike. Ovim pilot projektom biće obuhvaćeno 20 gradova u Srbiji. Reč je o jednoj vrsti partnerstva sa državom koja će finansirati 50% radova. Ostatak će biti finansiran iz kredita koji će plaćati stambena zajednica, kaže Ivković. Dinamika isplate još uvek nije definisana. Prvi korak jeste da one stambene zajednice koje budu odabrane imaju pravo da iskoriste mogućnost tehničke podrške od strane države, ministarstva i Evropske banke, koje podrazumeva angažovanje pre svega tehničkih lica koje će odraditi idejne projekte sanacije objekata, znači u punom kapacitetu, odnosno u tih projekata biće određena i studija izvodljivosti za svaki objekat. To je taj prvi korak, nakon čega sledi sastanak i prezentacija rezultata tih aktivnosti sa davanjem predloga određenim stambenim zajednicama. Na stambenim zajednicama je da prihvate ili ne prihvate tu soluciju, taj predlog. Ukoliko ne prihvate, nemaju nikakve konsekvence, odustaju od projekta. Ono što njima ostaje, ta projektna dokumentacija koja je urađena. Ukoliko prihvate, ulazi se u dalji postupak, u period realizacije tog ugovora. Ono što sam rekao, da će 50% radova finansira država, 50% biće opet od strane države pokriveno kreditom, a taj deo otplaćuju stanari. Ono što je u ovom trenutku poznato je precizan model rangiranja i to po dva kriterijuma. Jedan kriterijum koji odnosi 70% tih bodova jeste specifična potrošnja tog objekta po kvadratnom metru u prošloj grejnoj sezoni. Te podatke ima gradska toplana za svaku stambenu zgradu, što će reći gde je specifična potrošnja veća, objekat je u lošijem stanju, dobit će se veći broj bodova. I drugi kriterijum koji nosi do 30% bodova je procenat zainteresovanosti samih stanara, znači koliki broj stanara u okviru jedne stambene zajednice je prihvatio ovu odluku i koji je prihvatio da uđe u ovaj projekat. Da li će se rangiranje obavljati na nivou Srbije ili će svaki grad imati određenu kvotu, još uvijek nije poznato, kaže Ivković. Prvi korak u ovom pilot projektu je podnošenje prijava. Rok je 20. novembar. Zbog specifičnosti konkursa, prvi radovi mogu se očekivati tek 2025. godine.